Manifestacija je bila prilika da se ženama na selu oda priznanje za rad i trud, kao i da se čitavo društvo podseti koliko im duguje. Najveći deo zaposlenih u poljoprivredi Srbije čine članovi porodice nosioca gazdinstava, a većinu ove porodične snage čine žene. Udeo žena u ukupnoj radnoj snazi već je kod manjih gazdinstava, gde čine 64% porodične radne snage. Da li je teško biti žena na selu? Pa jeste, mogu vam reći jeste. Žena na selu je i domaćica, i majka, i baka, i svekrva, i mama, i zaposlena, i sve radi. Bavimo se i poljoprivrednim radovima, i kuhinjom, i decom, porodicom. Ja bih se ovom prilikom zahvalila našim dragim muževima koji su uvek uz nas, koji nas podržavaju i koji nam dosta pomažu. U nekim trenucima je teško, u nekima nije, kako kad, ali mora da se, bez obzira da li je svaki posao težak na svoj način. Projekat Konkurentne poljoprivrede Srbije, koje sprovodi Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, u saradnji sa Svetskom bankom značajno doprinosi osnaživanju žena u ruralnim područjima, istakla je državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Livija Pavićević. Sa zadovoljstvom ističem da je svaki treći podnosila zahteva u prva dva javna poziva žena, odnosno da su 482 žene dobile bespovratne sredstva da razvijaju svoje domaćinstvo i poljoprivrednu proizvodnju. Veliku podršku ženama na selu dajemo i kroz IPARD program, gde od 1136 korisnika čak 38% žena, odnosno 479 njih je konkurisalo i dobilo našu podršku. Veliko mi je zadovoljstvo što država prepoznaje potrebu da se poveća to učešće ženskog nežnijeg pola i to se može videti primjera radi kroz program Ministarstva recimo privrede od 30 miliona koji je namenjen upravo pomoći svim privrednim malim društvima koje se bave proizvodnje hrane, a čije su upravo osnivači, odnosno vlasnici dame. Ali to se može vidjeti i na regionalnom nivou, kroz programe privredne komore Šumadije i Pomoravlja, kroz programe koje sprovodi razvojna agencija Šumadije i Pomoravlja. I naravno, ja mislim da zaista Kragujevac onako od srca se trudi da pomogne. Skoro trećinu svog budžeta Evropska unija izdvaja za ruralni razvoj, jer je proizvodnja hrane veoma važna, ali i kako zadržati stanovništvo na selu. Istovremeno 38% korisnika njihovog programa su žene. Već 10 godina u Srbiji pomažemo i implementiramo program IPAR koji zapravo pomaže svim vlasnicima poljoprivrednih imanja. Zapravo 288 miliona evra je danas na raspolaganju od strane Evropske unije za razvoj poljoprivrede u Srbiji i ono što mogu sa zadovoljstvom da primetim jeste činjenica da je 38% poljoprivrednika, odnosno ljudi kojima pomažemo, su žene koje su nosioci i pokretačka snaga tih imanja. Manifestaciju u njenim rukama podržali su Ministarstvo za brigu o selu, za brigu o porodici i demografiji, Ministarstvo privrede, za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja, Ministarstvo turizma i omladine, Privredna komora Srbije i grad Kragujevac. Predstavnici ministarstava, institucija i projekata učestvovali su na panel diskusiji Tu smo za vas. Predsjednicima udruženja žena sa sela uručene su zahvalnice i simbolični pokloni, a najzaslužnijem udruženju dodelena je velika Grand Prix nagrada.